Uoči obeležavanja 26 godina postojanja, Blic od ove jeseni dobija i svoje televizijsko izdanje. Medijska i tehnološka kompanija Ringier AG sa sedištem u Švajcarskoj ovom značajnom medijskom investicijom podržala je kvalitet i širenje dometa i uticaja brenda Blic, koji je u Srbiji lider digitalnog izdavaštva već više od decenije. Na gala proslavi povodom rođendana i pokretanja Blic televizije, osim predstavnika Ringier grupe na čelu sa generalnim direktorom Markom Valdarom, Serbia is a true leader in the Balkan area. Pojavilo se preko 700 zvanica iz politike, diplomatije, kulture, biznisa i show biznisa. Za mene priča o Blicu je priča o uspehu, profesionalnom, timskom i ličnom. I od 26 fenomenalnih godina koje su iza nas. Za nas od ove godine počinje nova era. Večeras vam predstavljamo Blic televiziju. Blic televizija je televizija koja sublimira iskustva svih velikih evropskih medija, ali je ostvarena na naš način, na našem podneblju, sa našim nasleđem, kao i našom svakodnevnicom. Dobošari su otvorili program koji je podrazumevao predstavljanje programske šeme Blic televizije, a potom je usledilo iznenađenje. Nastup najveće zvezde na Balkanu Svetlane Cece Ražnatović, a potom i Dejan Petrović Big Benda, kao i za sam kraj večeri Girls, Boys and Toys. Pokretanjem Blic televizije za dobro poznati medijski brend koji je preko 2,5 decenije prisutan na tržištu, na ovaj način počinje nova era. Istinite, tačne, pravovremene i proverene informacije, ali i ekskluzivni zabavni sadržaj od ove jeseni biće prisutni u domovima širom Srbije, Republike Srpske i Crne Gore i putem malih ekrana.